ima devijacija u policijskom sistemu. To je potvrdio direktor policije Veselin Veljović odgovarajući na pitanja novinara sa kojima se danas zajedno sa ministrom unutrašnjih poslova Mevludinom Nukođićem sastao povodom dana MUPA. Veljović ipak poručuje da kriminal nema uporište u samom menadžmentu policije te da javnost može svidočiti da su hapšeni svi službenici koji su se oglušili o zakon. To neće dozvoliti, a potvrdu onog što govori kako je najavio, crnogorska javnost će vidjeti u narednom periodu jer imaju niz aktivnosti koje idu upravo ka policijskim službenicima. Veljović se osvrnuo i na ono što se moglo pročitati u medijima da je svojim dolaskom doveo svoje ljude u policiju. Nije ih, kako kaže, vratio zato što je prijatelj sa njima, već da bi ojačao sistem. U tom pravcu je dao i nalog da se svi koji su neraspoređeni do nove godine vrate na posao jer ne mogu da godinama sjede kućama i primaju plate što je pozdravio i ministar Nuhođić. Kapaciteti su nam onakvi kakvi jesu i iz njih moramo izvući najbolje. Treba ih prekomandovati, a nekad je veća šteta da rade nego da ne rade. Oni koji mogu da rade, treba da rade, a za one koji to ne mogu, tražit ćemo drugo rješenje. Naglašavaju da je rad na rasvjetljavanju napada na novinare prioritet u radu policije. Veljović je saopštio da njegov glavni inspektor na dnevnom nivou komunicira sa predstavnicima bijesti i dana, čiji novinari su najčešće bili mete. Znam da mi treba da štitimo vas i rasvjetljavanje napada na novinare je nešto što je prioritet u našem radu. Jedan napad je nešto što treba da zabrine društvo i vjerujem da se tako odnose i kada je u pitanju zadnji napad na novinarku Oliveru Lakić. On je u fokusu našeg rada i moramo uložiti sve kapacitete da se taj slučaj rasvjetli. Pričalo se i o kriminalnim klanovima, a Veljević je objelodanio da se u novom dokumentu policije definiše značajno manji broj kriminalnih grupa i ponovio da je ofanzivnim pristupom zajedno sa specijalnim tužilaštvom u proteklom periodu spriječen značajan broj likvidacija.